Prema rasporedu isplate PIO fonda, utorak će oktobarski ček primiti poljoprivredni vojni penzioneri kojih u Subotici ukupno ima 1999, a ostalih 28.763 penzionera ček će primiti 10. novembra. Prema septembarskim podacima subotičke filijale PIO fonda 5,21% penzionera u gradu prima najnižu penziju u visini do 10.446,73 dinara. 0,05% penzionera prima penziju u visini od 85.626,22 do 99.999,98 dinara, dok je najviše onih koji primaju penziju u visini od 26.317,01 do 45.847 dinara. Te oni čine 38,96% ukupnog broja penzionera u Subotici. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević za RTS izjavio da će svi penzioneri u Srbiji osetiti povećanje, te da će većina njih dobiti 5% povišice, dok će ostali zbog ukidanja zakona o privremenom umanjenju penzija od 8 do 13,3% više nego pre umanjenja. Pa znači svaki dinar, kako da ne znači. Kad rastu sve, komunalije rastu, sve rastu cene, onda sigurno da i povećanje penzija znači mnogo. Mene će neće mnogo učiniti, ali sad bolje i to nego još da mi skine više od pije. Pa, bilo što da se da, ipak znači nešto za nas penzionere. Koliko je, ali uvijek moramo biti zadovoljni. To je ono krajnje. Znači, kad se daje, uvijek je dobro i zahvalni smo tome.